Radovan, ključar gradskog vodovoda. Sada je voda ograničena, pa stari vodovod nikako da napoji i ove nove generacije. Ne radi Radovan ključar, ni stari motor. Nedeljom nema vode. 20 komfornih stanova, svaki ima česmu, samo do 3. sprata. Stari motor nikada nije mogao da izbaci vodu. Ne zamrznu se česme u kućama i poneke avlijske gdje ima pravi domaćina. Ali zamrznu se one gdje domaćina nema i sve one druge po gradu kojima je domaćin gradski vodovod. Zimsko radno vrijeme za vodu neodređeno. Jednog ljeta građani se obradovaše novi vodovod. Ali grad nije to dobio, već kanalizaciju. A obećane vode nije bilo. Znamo iz ličnog iskustva jer je voda vrlo loša, mutna vazda. Čim su prve nepogode, uopšte se voda ne može upotrebljavati dugo i dugo. To će vi svak u gradu reći. Projekat koji je promijenio Crnu Goru. Voda ili pokreće ili ograničava razvoj svake zajednice. Od porodice do civilizacije. Tokom druge polovine prošlog vijeka na Crnogorskom primorju je bio izražen nedostatak vode za piće, pa su relevantni politički faktori 1975. godine sklopili društveni dogovor o izgradnji regionalnog vodovoda za Crnogorsko primorje i opštinu Cetinje. 15. aprila 1979. godine zemljotres jačine 9,5 stepeni po Merkaliju pogodio je 2/3 teritorije Crne Gore. Zemljotres razornih razmjera 1979. godine najteže pogađa područje Crnogorskog primorja, što započete aktivnosti na planu rješavanja problema vodosnabdijevanja dodatno komplikuje. Najnovija odluka opštinske skupštine da se na području Budve ne mogu podizati novi objekti ukoliko se prethodno ne izgrade prilazni putevi, vodovodna i električna mreža, svakako je na mjestu i trebalo je mnogo ranije donijeti. Šteta je što se ta odluka ne odnosi i na čitavo primorje. U tom slučaju možda bi se našlo zajedničko rješenje za snabdijevanje vodom većeg dijela Crnogorskog primorja. A to bi, kako neki stručnjaci smatraju, bilo daleko jeftinije nego da svako mjesto gradi svoj vodovod i to naravno bez garancije da će uvijek imati dovoljno vode. U cilju pospješivanja realizacije projekta, Vlada Crne Gore 1986. godine usvaja zakon o izgradnji regionalnog vodovoda. Tada je i izgrađen dio infrastrukture u Herceg Novom, Tivtu, Kotoru i Budvi. Svjetska banka 1991. godine daje odobrenje na projekat i sugeriše vladi Crne Gore da, zbog njegovog značaja, preuzme upravljanje i proglasi ga projektom od javnog interesa. Nakon usvajanja zakona o vodosnabdijevanju i odvođenju otpadnih voda i deponovanju čvrstog otpada sa područja opština Herceg Novi, Kotor, Tivat, Budva, Bar, Ulcinj i Cetinje i odluke o osnivanju javnog preduzeća Regionalni vodovod Crnogorsko primorje, 1991. godine uspostavljen je novi model realizacije projekta od državnog značaja. Međutim, kada se završetak ovog projekta učinio gotovo izvjesnim, uslijed tragičnih dešavanja na prostorima bivše SFRJ i sankcija tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji, projekat je obustavljen već 1992. godine. Ipak, i u tim uslovima, sredstvima iz budžeta Crne Gore izgrađen je dio infrastrukture, od čega je najznačajnije probijanje hidrotehničkog tunela Sozina i izgradnja rezervoara Đurmani. Zanimljivo je istaći da je nakon ukidanja sankcija realizacija prvog projekta finansiranog od strane Svjetske banke u Crnoj Gori, izgradnja sanitarne deponije Lovanja,
povjerena upravo javnom preduzeću Regionalni vodovod Crnogorsko primorje. Dok je iz drugog kreditnog aranžmana sa Svjetskom bankom realizovana nabavka opreme za komunalna preduzeća Kotora, Tivta i Budve, kao i izgradnja regionalne sanitarne deponije Možura u Baru. Projekat koji je promijenio Crnu Goru. Najdinamičniji period izgradnje regionalnog vodovodnog sistema odvija se od 2007. do 2010. godine. Vlada Crne Gore 15. februara 2007. godine donosi stratešku odluku o izgradnji i načinu finansiranja prve faze regionalnog vodovoda, ali i odluku o izboru izvorišta Bolje Sestre za vodosnadbijevanje Crnogorskog primorja. Regionalni vodovodni sistem je druga investicija po vrijednosti i značaju koja je do sada realizovana u Crnoj Gori, a u koju je ukupno uloženo oko 107 miliona eura i najveći infrastrukturni projekat u Crnoj Gori realizovan od obnove nezavisnosti 2006. godine. Dio prve faze regionalnog vodovodnog sistema je završen za nešto više od 2 godine i pušten je u probni rad jula 2010. godine, kada su prve količine vode za piće isporučene opštinama Budva, Kotor i Tivat. Dana 29. septembra 2010. premijer Milo Đukanović zvanično je pustio u rad prvu fazu sistema. Kapaciteti ovog projekta omogućavaju da se tokom gotovo cijele godine proizvodi voda i za potrebe Mediterana i šire, jer potencijal izvorišta Bolje Sestre prevazilazi dugoročne potrebe Crnogorskog primorja i projektovani kapacitet regionalnog vodovoda. Opština Bar je povezana na sistem 2011. godine, a Ulcinj 2012. Potpisivanje protokola o saradnji između opštine Herceg Novi, javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Herceg Novi i javnog preduzeća Regionalni vodovod Crnogorsko primorje 29. septembra 2013. godine predstavlja prvi dokument kojim je opština Herceg Novi ponovo iskazala želju da bude dio sistema nakon skoro 2 decenije otpora realizaciji ovog projekta. Vjerujem da će današnje potpisivanje značajnog sporazuma između opštine Herceg Novi i regionalnog vodovoda biti podsticaj za kontinuiranu saradnju svih 6 opština Crnogorskog primorja sa sistemom regionalnog vodovoda u cilju adekvatnog i nadasve urednog vodosnadbijevanja građana, odnosno većeg kvaliteta života lokalnog stanovništva, kao i razvoja sadašnjih i izgradnji novih turističkih i razvojnih privrednih kapaciteta. Regionalni vodovodni sistem je izuzetno kompleksan i obuhvata vodozahvat Bolje Sestre, 4 pumpne stanice ukupne instalisane snage od 7 MW, 5 trafostanica visokog napona, 2 hlorne stanice, 25.000 metara kubnih rezervoarskog prostora u 15 objekata, 135 km cjevovoda prečnika od 500 mm do 1100 mm, 90 km optičkog kabla, 20 distributivnih odvojaka od čega je u funkciji 11, hidrotehnički tunel Sozina dužine 4,2 km, preko 400 manjih objekata na cjevovodu, zatvaračnice, mjerno-regulacioni blokovi, šahte vazdušnih ventila, muljnih ispusta i drugo. Voda sa izvorišta Bolje Sestre je visokog kvaliteta, pripada A1 klasi vode za piće, koja se bez bilo kakvog tretmana i samo uz zakonom propisani proces dezinfekcije koristi za vodosnadbijevanje. Visok kvalitet vode potvrđen je od najeminentnijih domaćih i evropskih institucija. Kvalitet vode se kontroliše od strane Instituta za javno zdravlje Crne Gore, ali i na svaka 2 sata u internoj laboratoriji preduzeća, koja se nalazi na samom vodozahvatu. Tako se na godišnjem nivou u internoj laboratoriji analizira preko 15.000 različitih parametara. Od jula 2010. do septembra 2016. godine isporučeno je preko 45,5 miliona metara kubnih vode, iako je kapacitet regionalnog vodovodnog sistema na godišnjem nivou 38 miliona metara kubnih. U dosadašnjem periodu funkcionisanja rekordna godina po isporuci vode bila je 2015. kada je isporučeno nešto više od 9,5 miliona metara kubnih, što iznosi 28% kapaciteta prve faze sistema na godišnjem nivou.
Zbog loših hidroloških uslova i smanjene izdašnosti, pa i potpunog presušenja lokalnih izvorišta u 2015. godini, zahvaljujući regionalnom vodovodnom sistemu, izbjegnuta je prava humanitarna katastrofa koja je prijetila opštinama na Crnogorskom primorju, što je najbolja potvrda opravdanosti izgradnje ovog sistema. Najdrastičniji primjer je opština Budva, koja je sa lokalnih izvora raspolagala sa svega 35 litara po sekundi, dok je iz regionalnog vodovodnog sistema preuzimala 452 litra po sekundi. I tokom 2016. je nastavljen trend rasta isporuke vode, a na dijelu sistema ka opštinama Boke iskorišćenost kapaciteta je drugu godinu za redom duži vremenski period dostizala i do 100% kapaciteta prve faze sistema. Maksimalna isporuka u 2016. godini počela je 19. jula i sa blagim oscilacijama nastavljena je do danas. Iako je glavna turistička sezona završena, pojačana potražnja za vodom ne prestaje. Do 20. septembra 2016. godine isporučeno je 7% više vode u odnosu na ugovorene količine za čitavu 2016. godinu, a 2% više od isporučene vode u istom periodu rekordne 2015. godine. Projekat koji je promijenio Crnu Goru. Nakon 6 godina funkcionisanja regionalnog vodovodnog sistema, apsolutno je potvrđena vizija vlade Crne Gore da i u vremenima globalne ekonomske krize u periodu od 2007. do 2010. godine uloži značajna finansijska sredstva u iznosu od 80 miliona eura u završetak prve faze izgradnje regionalnog vodovodnog sistema. Zahvaljujući tome stvoreni su preduslovi za veći kvalitet života lokalnog stanovništva na Crnogorskom primorju, ali i ubrzani razvoj turizma kao osnovne privredne grane ovog područja. Nezamislivo bi bilo razmišljati o ulaganjima u prestižne turističke komplekse da su nestašice vode i dalje dio naše svakodnevnice. Zato se sa punim pravom može reći da je rješavanje višedecenijskog problema nedostatka vode za piće na Crnogorskom primorju jedan od najznačajnijih faktora koji su doprinijeli kreiranju sigurnog ambijenta za rast prihoda od turizma na godišnjem nivou sa nekadašnjih 200 na 820 miliona eura u 2015. godini, a navedeni iznos će evidentno biti premašen do kraja 2016. godine. Krajnje mjerljiv rezultat benefita od izgradnje regionalnog vodovodnog sistema ogleda se i u činjenici da je Crna Gora danas najveće turističko gradilište u Evropi, jer se u samo 2 opštine, Tivtu i Herceg Novom, realizuju 3 prestižna turistička projekta: Luštica Bay, Porto Montenegro i Porto Novi, ukupne investicione vrijednosti od preko 2 milijarde eura. Izgradnja novih turističkih projekata kao što su Porto Novi, Luštica Bay, Plavi horizonti, Bigova Bay, Jaz, Buljarica, Maljevik, Valdanos, Velika plaža, Ada Bojana sigurno će uticati na razvoj Crne Gore i stepen valorizacije njenih resursa. Upravo projekat Porto Montenegro može poslužiti kao potvrda kako jedna strateška investicija utiče na progres cjelokupnog društva. Regionalni vodovodni sistem je dakle postao siguran zamajac ubrzanog ekonomskog razvoja Crnogorskog primorja, a samim tim i Crne Gore. Tokom prethodnih godina optimizovano je poslovanje preduzeća i u cijelosti je primijenjen set antikriznih mjera vlade Crne Gore iz 2013. godine. Ukupne kreditne obaveze preduzeća prema međunarodnim finansijskim institucijama za koje garancije dala vlada Crne Gore iznose 32 miliona eura, a posljednjih godina po tom osnovu isplaćeno je 15 miliona eura. Poseban izazov u finansijskom poslovanju predstavlja naredni period, jer od 2017. godine na naplatu dospijeva kredit Svjetske banke u godišnjem iznosu od 700.000 eura. Regionalni vodovod je apsolutno opredjeljen razvojnim aktivnostima. Prioritet je povezivanje Herceg Novog na regionalni vodovodni sistem i u taj projekat je preduzeće do sada uložilo 400.000 eura, a uz podršku vlade Crne Gore upućen je zahtjev za dodjelu sredstava iz kapitalnog budžeta za 2017. za njegovu konačnu realizaciju. U 2016. godini realizovana je prva faza ovog projekta, kojom je izvršena sanacija 650 metara postojećeg cjevovoda najsavremenijom CIPP Cured in Place Pipe metodom.
Pokrenute su aktivnosti na izradi glavnog projekta za realizaciju drugog cjevovoda na dionici od Budve do Tivta u dužini od oko 11 km, koji bi se povećao kapacitet za opštine Boke sa sada raspoloživih 330 litara po sekundi na potencijalnih 750 litara po sekundi. Izgradnjom novog cjevovoda počela bi izgradnja druge faze sistema, koja je na osnovu važeće planske dokumentacije bila predviđena tek za 2025. godinu, ali je ubrzani razvoj turizma i priliv stanovništva značajno povećao potražnju za vodom za piće. Regionalni vodovod je 2014. godine u saradnji sa Ministarstvom održivog razvoja i turizma organizovao međunarodnu konferenciju u Kotoru na temu Optimizacija vodovodnog sektora na Crnogorskom primorju, izazovi i šanse. A 2015. godine u saradnji sa Crnogorskom akademijom nauka i umjetnosti naučnu raspravu na temu Razvoj i perspektive regionalnog vodovoda, izazovi i šanse. U saradnji sa Univerzitetom Crne Gore raspisan je konkurs za stipendiranje najboljih studenata. Nova zakonska rješenja usvojena jula 2016. godine, kao što su Zakon o regionalnom vodosnabdjevanju Crnogorskog primorja, Zakon o komunalnim djelatnostima, Zakon o regularizaciji neformalnih objekata uz Zakon o uređenju prostora i izgradnje objekata, koji je trenutno u proceduri usvajanja, omogućit će održivo funkcionisanje cjelokupnog sektora vodosnabdjevanja na Crnogorskom primorju. Realizujući zaključke vlade Crne Gore, preduzeće je pokrenulo inicijativu kod Evropske banke za obnovu i razvoj, koja je odobrila grant za izradu studije optimizacije sektora vodosnabdjevanja Crnogorskog primorja, jer je evidentno da je dosadašnji model funkcionisanja vodovodnog sektora neefikasan, s obzirom da u 6 opština na poslovima vodosnabdjevanja egzistira 8 preduzeća. U saradnji sa Ministarstvom održivog razvoja i turizma, Crnogorskom akademijom nauka i umjetnosti i primorskim opštinama pokrenuta je izrada programa razvoja vodovodnog sektora do 2030. godine, kojim će se dobiti smjernice održivog razvoja, ali i vizija sigurnog vodosnabdjevanja na Crnogorskom primorju, kako bi sa uspjehom rješavali sve evidentnije izazove rasta potrošnje vode za piće uslijed sve bržeg ekonomskog razvoja Crne Gore i primorskog regiona, ali i globalnih klimatskih promjena. Pored pomenutih, pokrenute su aktivnosti i na drugim razvojnim projektima, kao što su dodatna zaštita izvorišta i povećanje stepena njegove bezbjednosti, uvođenje HACCP i HALAL kao i ostalih standarda kvaliteta, izvor vode tankovanjem i flaširanjem, projekat izgradnje punionice vode, proizvodnja električne energije solarnim panelima, valorizacija optičke infrastrukture regionalnog vodovoda u dužini od oko 90 km, projekat izgradnje kraft pivare i tako dalje. Dakle, realizacijom ovog kapitalnog projekta potvrđena je vizija vlade Crne Gore i stvoreni su uslovi za veći kvalitet života stanovništva na Crnogorskom primorju, ali i za ubrzani razvoj turizma kao najbrže rastuće privredne grane u Crnoj Gori. Projekat koji je promijenio Crnu Goru. Davno je konstatovano da realizacijom velikih projekata nastaju velike kompanije od čijih će konkretnih i mjerljivih rezultata benefit imati cjelokupno društvo. Stoga, regionalni vodovod je definitivno projekat koji je promijenio Crnu Goru. Regionalni vodovodni sistem. Projekat koji je promijenio Crnu Goru. Teče li teče? Lije li lije?